Komesar Han je dobro upoznat sa oba slučaja, rekli su roditelji Davida i Dženana nakon sastanka na kojem su, kažu, govorili o korupciji u pravosuđu, o sistemu koji ne funkcionira. Zato pravdu ovaj put očekuju od stranaca. Što se tiče mog slučaja Davida, doće nezavisni istražioci koji će da utvrde, što kaže IFET, da urade istragu o istrazi, koja u stvari nije ni urađena, koji će da utvrde propuste koje je policija i tužilaštvo koje su uradili u slučaju moga sina. Još jednom su naglasili da ne vjeruju ni jednoj sudskoj instanci. Konkretno sam iznio svoj problem da mi je strah vrhovne presude koja 23. je zakazano ročište, jer imamo saznanja da se vrši pritisak na Vrhovni sud. Han je, govoreći o sastanku sa roditeljima Davida i Dženana, rekao da će u Bosnu i Hercegovinu sljedeći mjesec doći pravni stručnjak da bi sa svojim timom utvrdio šta ne funkcionira u našem pravosuđu. Sama činjenica da je evropski komesar održao ovaj sastanak govori da mnogo toga zaista ne funkcionira.